Tebi je, Hriste Bože, upovanje naše, slava Tebi je. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama sve prečiste majke, čiji pokrov slavimo, sveti slavnih i svetlanih apostola, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, neka nas pomiluje i spase kao blag i čovekoljubiv. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas.